إذا ما قالني ربي أما استحييت تعصيني وتخفي الذنب عن خلقي وبالعصيان تأتيني فكيف أجيب يا ويحي ومن ذا سوف. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله عليه أفضل الصلاة والتسليم، ثم أما بعد. Zaista sva hvala i zahvala pripadaju uzvišenom gospodaru nebesa i zemlje. Neka njemu uzvišenom hvala na svim blagodatima s kojim nas počasti. Neka njemu uzvišenom hvala na blagodati Kur'ana Kerima koji uputa bogobojaznim i onima koji razume imaju. Neka je potpuni Allahu Jalla wa Ala mir i spas na njegovom miljenika i posljednjeg poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, njegovu porodicu, drugove ashabi, na sve one koji ga dosljedno slijede do sudnjega dana. Allahumma amin. Draga braći i sestre, assalamu alaikum wa rahmetullahi ta'ala wa barakatuh. Evo smo večeras se Allahumma Jalla wa Ala voljom okupili u njegovoj kući kako bi se prisjetili njega uzvišenog i njegovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Prošle sedmice smo na našem druženju govorili o vrijednostima halki. Kako je to došlo u Kur'anu i u sunnetu Rasulullaha sallallahu alaihi wa sallam i šta one zapravo donose. A u večerašnjem predavanju ćemo se nadovezati vezano za te halke, jer imamo i razloge zbog čega ćemo pričati o samoj halki i šta su sve halke proizvele iz samih njih i kakvi su velikani izlazili iz tih halki. Večeras ću spomenuti tri imena koja manje više znamo, poznajemo te ljude iz njihovih biografija, međutim koliko su samo halke utjecale na njihov život, djelo i njihovo djelovanje u društvu u kojem su bili. A inače su bili, da kažem, pripadnici ili oni koji su bili na halkama i koji su proučavali šerijetsko znanje. Vidjeli smo samo koje su blagodati prisustovati na ovakvoj jednoj halki, gdje se govori o Allahu i poslaniku sallallahu alaihi wa sallam. Gdje u, kako nam je došlo u hadisu Rasulullaha sallallahu alaihi wa sallam, da na ovim halkama Allah tebareke ve taala spusta njegovu milost, zadovoljstvo, da ovakvim halkama prisustvuju meleki, da uzvišeni gospodar nebesa i zemlje, da onima koji su došli na halkama prije nego li se raziđu i odu u svojim kućama, da im uzvišeni gospodar prašta grije. I da gospodar nebesa i zemlje, oni koji ga spominju, oni koji ga veličaju, da gospodar spominje njihova imena u društvu koje je mnogo bolje od našeg društva. Ja ovo večerašnje druženje ću započeti riječima jedne žene koja je rodila velikana u ummetu Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme, a to je majka Sufjana Es-Saurija. Kako savjetuje svoga sina kako bi trebala imati halka utjecaj na njega. Jedne prilike majka Sufjana Es-Saurija dala je Sufjanu 10 dirhema kako bi mu tih 10 dirhema pomoglo u traženju znanja, odnosno izučavanja hadijske nauke, gdje mu se majka obraća i kaže: neka ti se nađu ovih 10 dirhema, osloni se na uzvišenog gospodara nebesa i zemlje, tražeći znanje. I ako vidiš da u tim halkama gdje proučavaš hadis poslanika sallallahu alejhi ve selleme, da ta halka utiče na tvoj govor, na tvoj hod i na tvoj edep, odnosno ponašanje, ostani u toj halki. U suprotnom, ukoliko halka ne bude imala takvog efekta, a budeš prisustvovao njoj, zaista će ti donijeti poniženje i poteškoću na dunjaluku i na ahiretu. Pa vidimo da svaki čovjek koji prisustvuje svojim halkama, gdje se spominje uzvišeni gospodar nebesa i zemlje, njegov poslanik, alejhi salatu wassalam, ili se proučavaju šerijetski propisi, ukoliko ta halka ne bude promijenila naš govor i učinila ga da bude bolji, znači govor s kojim će uzvišeni gospodar nebesa i zemlje biti zadovoljen. Ovdje majka Sufjane Seurija spominje hod. Zašto hod? Iz tog razloga što hod čovjeka, odnosno njegove noge, ga odnose tamo gdje je uzvišeni gospodar nebesa i zemlje zadovoljan ili na mjesta sa kojima uzvišeni gospodar nebesa i zemlje nije zadovoljan. Ukoliko nas noge nose na mjesta s kojima je uzvišeni gospodar nebesa i zemlje zadovoljan, onda je to znak da su halke uspjele i dale svoj odsjaj ili sjaj na tog čovjeka.
i normalno u ponašanju samog čovjeka, ponašanju prema gospodaru nebesa i zemlje, prema sunnetu Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem i općenito prema, znači prema ljudima. I vidjeli smo u suprotnom, ukoliko budemo prisustvali halkama, tražeći šerijatsko znanje, izučavajući Allahovu tebareke ve taala vjeru, a ukoliko ne bude onako kao što je to opisala i tražila majka Sufjana es-Seurija, onda takvi skupovi donose poniženje. Jer ukoliko nema nikakvog manifesta pozitivnog halka, iako steknemo određeno znanje, onda Allah daje poniženje. Pa smo spominjali prije nekoliko u našim halkama da gospodar nebesa i zemlje nam je dao obavijest preko poslanika sallallahu alejhi ve selleme da one halke koje čovjeku povećavaju znanje, ali nema nikakvog koristi, nego samo da bi ljudi rekli da su ti ljudi učeni, da znaju učiti Kur'an, da su dobri retoričari itd. Znamo kakva će biti komunikacija između tog čovjeka i gospodara svih svjetova, gdje će, kada ga bude gospodar upitao zašto si izučavao nauku itd., gdje će oni reći ti ljudi izučavali smo je radi tebe, pa će im gospodar reći da su oni lažljivci, lažovi, nego da su bili na halkama da bi ljudi rekli da su učeni. Pa će gospodar reći i oni su rekli da ste učeni, da ste dobri retoričari, da dobro učite Kur'an, ali je to radi njih, radi ljudi. I išlo se na halkama ne radi gospodara, nego radi ljudi. I onda Allah te barake wa ta'ala će narediti melekima da ga odvuku i bace u džehennem. I on će biti jedan od ljudi s kojima će biti potpaljen džehennem. I to je još pored njega boras na Allahom te barake wa ta'ala putu i onaj koji udjeljuje na Allahovom putu, a koji se bore i udjeljuju ne radi Allaha, već radi ljudi. I zato halke, kako vidimo i ovdje kako upozoravala majka Sufjana es-Seurija, moraju imati pozitivan utjecaj na naš govor, na naš hod, odnos prema Allahu i sunnetu poslanika sallallahu alaihi wasallam. Kao što rekli smo i kao što smo rekli ranije, da traženje znanja na halkama i kako kaže poslanik sallallahu alaihi wasallam, onaj koji izađe tražeći znanje, Allah tebareke ve taala će mu olakšati put do dženneta. Allah će mu olakšati put do dženneta. Jer sticanje znanja zaista za čovjeka je ogromno svjetlo. Kako su i to govorili prve generacije, kada nastupe fitne, smutnje, kada su veliki zulumi, kada su velike nepravde, kada su velike tmine u čovjekovom životu, znanje koje posjeduje kod sebe i kojeg je stekao Allaha radi, ono mu bude svjetiljka i vodilja da ne upadne u ono što upadaju oni koji nemaju dovoljno znanja. Čovjek po imenu Malik ibn Dinar, jedan od velikana ummeta Muhammeda sallallahu alaihi wasallam, vidjet ćemo, a i možda znamo, koliko je samo halka utjecala na tog čovjeka. Na jednog čovjeka koji je bio pijanica, koji je imao društvo s kojim se je družio i u kojem je bio, gdje jednostavno nakon radnog vremena, on je bio policajac u tom vremenu, Malik ibn Dinar, jednostavno nema dana da se nije opijao. Nema dana da se nije opijao. I onda u njegovoj biografiji stoji da je oženio jako dobru i čestitu hanum, gdje im je Allah tebareke ve taala dao djevojčicu iz tog braka, gdje kaže Malik ibn Dinar, kada je napunila moja čerkica godinu dana, kada je napunila godinu dana, prilazila bi meni i dok sam pio unutar svoje kuće, ona je uzimala onu flašu kao da hoću da mi kaže da se ta flaša treba odstraniti od mene, da ne treba biti uz mene, da je to haram i da je to zabranjena stvar. I kaže, kada je moja djevojčica napunila 2 godine, Allah tebareke ve taala je dao iskušenje da se ona jako, jako puno razboli, a nakon izvrsnog vremena preselila je uzvišenom gospodaru nebesa i zemlje. Vidite kako Allah tebareke ve taala daje iskušenje. Međutim, ovo iskušenje je donijelo veliko razočarenje kod Malik ibn Dinara. Jednostavno, Malik ibn Dinar i do tada je pio, a onda je još više povećao piće. Gdje, kako stoji u predaji jednog uoči petka, kaže, toliko sam se napio tražeći da jednostavno ubijem samoga sebe. Zbog bola kojeg nosim unutar svojih grudi, gdje je uzvišeni gospodar nebesa i zemlje uzeo sebi moju djevojčicu koja mi je bila sve. I kada je bio u takvom stanju, Allah dželle ve ala dadne usnu da Malik ibn Dinar sanja da je Allah tebareke ve taala učinio da iz kaburova izađu ljudi, okupe se na mašeru i da je nastupio sudnji dan.
I kaže, čujem glas koji poziva Malik ibn Dinara. A iza sebe, kada sam se okrenuo, vidio sam ogromnu i veliku zmiju, koja je krenula prema meni. Pa sam se uplašio i krenuo da bježim. A ona otvorila jako usta, hoće da me proguta, kaže Malik ibn Dinar, pričajući san nakon što ga je usnio. Kaže, pa sam vidio jednog starca koji je želio da mi pomogne i od kojeg sam zatražio pomoć, ali nije uspjelo, gdje mi on dao instrukciju i kaže, idi prema onom brdu. A kada sam krenuo prema tom brdu, kaže, vidio sam ogromnu vatru gdje su plamenovi vatre skoro dotjecali moje lice. Pa sam pobjegao, a zmija je non stop bila iza mene, želeći da me pojede. Pa sam se opet obratio onome starcu gdje mi on kaže da mi ne može izaći u susret i daje mi drugu stranu prema kojoj se trebam uputiti. I onda sam se uputio prema jednom brdu na kojem je bio veliki dvorac, gdje su se u jednom momentu od tog dvorca otvorile kapije. I onda sam vidio veliki broj male djece, a među tom djecom moja djevojčica, koja me je uzela lijevom rukom za moju desnu, a desnom rukom je odagnala zmiju od mene, koja je željela da me pojede. A nakon toga je počela konverzacija između njega i njegove djevojčice. Kada ga je čerka stegnula svojom lijevom rukom čvrsto, citirala mu je kuranski ajet iz sure El Hadid, gdje uzvišeni gospodar nebesa i zemlje kaže: أَلَمْ يَأْنِ لِلَّذِينَ آمَنُوا أَنْ تَخْشَعَ قُلُوبُهُمْ لِذِكْرِ اللَّهِ وَمَا نَزَلَ مِنَ الْحَقِّ. Kaže, zar nije vrijeme za one koji vjeruju da se njihova srca ispune strahom, لِذِكْرِ اللَّهِ, kada se spomene Allahovo Jalla wa'ala ime, وَمَا نَزَلَ مِنَ الْحَقِّ, i onim što je objavljeno od istine. Kaže, pa sam upitao svoju djevojčicu, svoju čerku. Kaže, pa zar djevojčice na ovom mjestu znaju učiti Kur'an? Kaže, pa je ona odgovorila, mi znamo bolje učiti Kur'an od vas stariji. Kaže, pa sam je upitao, kaže, a šta je ona zmija koja je bila iza mene? Kaže, to su veliki grijesi koji su te htjeli progutati i strovaliti u džehennemsku vatru. A onaj starac kojem si bježao i koji je želio da ti izađe u susret, ali nije mogao, jesu tvoja dobra djela. Ali ih je malo. I zato nije bilo dovoljno da ti izađu u susret. A on kaže, a čemu vi služite ovdje u ovom dvorcu? Gdje ona njemu kaže, kako je to dolazi u predaji poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, kaže, mi smo djeca koja su preselila, a iza nas su ostali roditelji. I mi ćemo na sudnjemu danu se zauzimati za svoje roditelje. Kaže, tada sam se trgao iz sna, kaže Malik ibn Dinar, uzeo abdest i uputio se prema mesdžidu koji je bio blizu njegove kuće. I kaže, kada je nastupio sabah namaz, imam tog mesdžida učio je suru El Hadid, u kojem se nalazi ovaj kuranski ajet. Nakon toga sam učinio teubu gospodaru svih svjetova. Povratio sam se uzvišenom gospodaru svih svjetova, gdje jednostavno nakon te teube sam se odlučio da tragam za znanjem, gdje ga Allah subhanahu wa ta'ala nakon svih iskušenja, nakon grijeha i iskrene i istinske teube i pokajanja, Allah je učinio da prisustvuje halkama velikana, gdje je nakon ti halki Malik ibn Dinar bio jedan od velikih učenjaka za kojeg se kaže da je imao hiljade studenata na njegovoj halki. Hiljade studenata koji su bili iz različitih krajeva svijeta, koji su dolazili kod Malik ibn Dinara nakon njegovog života kojeg je proveo, a kada se odlučio na halku, kada se odlučio na znanje, kada se istinski pokaje uzvišenom gospodaru nebesa i zemlje, uzvišeni je dao i uzdigao mu deređe na dunjaluku, pa ga Allah počastio da ljudi uzimaju znanje i nauku od njega. Ovo je jedan sjajan primjer iz historije Islama, kako halka može utjecati na život nakon istinskog pokajanja i dati svijetlu budućnost dunjalučku i ahiretsku za onoga koji istinski traga za znanje. Drugi primjer jeste čovjek po imenu
Al-Qa'nabi, poznati muhaddis, čovjek od kojeg su velikani iz oblasti hadisa učili. Međutim, taj čovjek je imao sličnu biografiju kao što je Malik ibn Dinar. Bio je veliki pijanica, a u njegovom vremenu živio je čovjek po imenu Šu'be ibn al-Hajjaj, poznati učenjak u tom vremenu. Međutim, Al-Qa'nabi je često organizirao žurke sa svojim društvom gdje se pio alkohol unutar njegove kuće. Jedne prilike je, kako je izlazio iz svoje kuće Al-Qa'nabi, vidio je Šu'be i ljude koji su bili oko njega. Gdje je on upitao, kaže, zašto su se ljudi okupili oko ovog čovjeka, ovoliki broj ljudi, a Šu'be je bio na svojoj jahalici. I onda su ga ljudi nešto pitali o Allahovoj tebareke ve taala vjeri, međutim Al-Qa'nabi je želio da priđe do ovog poznatog učenjaka, onako u pijanom stanju. I upitao ga je, ko si ti? I pitao je ljude, ko je on? Pa su mu rekli, kaže, zar ne znaš poznatog učenjaka u ovom našem gradu, u Basri? Kaže, ne, nisam čuo nikada za njega. A kako da čuje kada se ne kreće u tim krugovima? I onda on kaže, dobro, pošto si ti učenjak, hajde citiraj mi neki hadis poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Onda on vidi da je u pijenom stanju i kaže, zaista nisi ti moj talib, učenik, niti neko od učenjaka, ako mi bi ja citirao hadis. A on, kako imao neku britvicu u svom džepu, izvadi i kaže, ne budeš li mi citirao hadis poslanika sallallahu alejhi ve selleme, odrezat ću ti grkljen. I onda ga on gleda, Šu'be ibn al-Hajjaj, i onda citira hadis poslanika sallallahu alejhi ve selleme gdje kaže, zaista onaj koji nema kod sebe stida ili onaj koji se ne stidi, neka radi šta hoće. Onaj koji se ne stidi, neka radi šta hoće. Vidite, jedan kratak hadis poslanika sallallahu alejhi ve selleme koji jednostavno mijenja život ovog pijanca. Mijenja život ovog pijanca. Gdje on odlazi kući u takvom stanju i sve one boce u kojima je bio alkohol, sve je izbacio van iz svoje kuće. I kaže majci, u buduće kada budu dolazili moji drugari, posluži ih hranom kao što si to i činila ranije. I reci im da se je njihov drug, Al-Qa'nabi, povratio uzvišenom gospodaru nebesa i zemlje i ne želi biti unutar njihovog društva sve dotle dok se ne vrate uzvišenom Allahu. Međutim, šta je Al-Qa'nabi odlučio? Odlučio je da ode do čovjeka koji se zove Malik ibn Anas, poznati učenjak. Odlazi na njegovu halku, poznati muhaddis, napusta Basru i odlazi za Medinu, gdje provodi dobar dio vremena svog života i nakon što je stekao ogromno i veliko znanje, nakon pokajanja uzvišenom gospodaru nebesa i zemlje, vraća se u Basru. I koga traži? Čovjeka koji je hadisom promijenio njegov život. Međutim, Šu'be je već preselio uzvišenom gospodaru nebesa i zemlje. Poznato djelo Muveta od imama Malika. Najpouzdaniji prenosilac bio je Al-Qa'nabi. Međutim, Allah subhanahu wa ta'ala, zbog istinskog povratka uzvišenom Allahu i istinskim traženjem znanja, znate ko je dolazio kod Al-Qa'nabija uzimajući hadise od njega i prenoseći hadise od Al-Qa'nabija? Imam Al-Buhari, Muslim i ostala poznata imena u hadisu. Gdje su prenosili hadis od imama Al-Qa'nabija. Gdje njegovi savremenici, neću spominjati njihova imena zbog vremena, kada bi govorili o ovom čovjeku koji je bio poznati pijanac, kažu, nismo vidjeli čovjeka da se brže primaju dove kao što su dove Al-Qa'nabije. Da su ljudi odlazili kod njega da traže da moli uzvišenog Allaha za njih. Kao što su to činili sa ashabima ridvanullahi ta'ala ejmein. I kaže, nismo vidjeli čovjeka u Basri da je bliži Allahu subhanahu wa ta'ala i da je bogobojazni od imama Al-Qa'nabije. A šta je zapravo promijenilo njegov život? Upravo halka. Provedeno vrijeme uz imama Malika, družeći se sa sunnetom Rasulullaha sallallahu alejhi ve selleme, gdje Allah uzdigao ovog čovjeka da nakon toliko stoljeća spominjemo u našem mesdžidu njegovo ime. Što znači
kako to i stoji u nasihatu majke Sufjane Theurija, da jednostavno kada halka ostavi traga na čovjekovo srce, njegov hod, njegov edep i ahlak, Allah te barake o ta'ala daje uzvišenja i na dunjaluku i na ahiretu. I ono što je jako, jako bitno nakon bogobojaznosti, nakon istinskog pokajanja i povratka uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala, jeste odlučnost. Jednostavno da čovjek bude odlučan u onome što hoće i što želi da radi. Mi smo spominjali čovjeka po imenu Muhammed ibn Ebi Amir, poznati kao po nadimku Hajib al-Mansur. Hajib al-Mansur. Čovjek koji je bio jedan od halifa za vrijeme Endalusa i kada je bio hilafet u Endalusu. Ko je zapravo bio ovaj Hajib al-Mansur? Ja sam to prije nekoliko halki spomenuo, samo načelno nekoliko stvari vezano za ovog čovjeka kada se je odlučio nakon što je bio Hamal. On je bio Hamal. Onaj čovjek koji je prenosio, da kažem, terete sa obližnjih pijaca ljudima do njihovih kuća. Imao je još dvojicu svojih kolega gdje su imali poneko magare i s tim magarcem su prenosili taj teret iz mjesta u mjesto. Međutim, jedne večeri, u razgovoru, kada su se dobro umorili, ovaj Hajib al-Mansur, kaže, onako počeo je da razmišlja da on nekada bude halifa. Pazite, jedan obični hamal razmišlja da bude halifa. I onako da bi malo ublažili onaj umor i sve ono što su proživjeli u toku dana, kaže svojim kolegama, zamislite da sam ja halifa. Imate večeras mogućnost da zamislite da sam ja halifa i da poželite nešto od halife. Šta bi vi to poželili da vam halifa udovolji i da? Međutim, oni su počeli da se smiju. Onako umorni, onaj on mašta da će biti halifa. Kaže ovaj prvi, kad bi ti bio halifa, mada je to nemoguće, ali ako bi bio halifa, ja bi tražio od tebe, pošto volim jako lijepe bašte, da mi dadneš lijepe bašte u Endalusu, u današnjoj Španiji. Volio bi da mi priljuštiš da imam dosta lijepih i dobrih arapskih konja. Volio bi da mi pokloniš stotinu robinja i 100.000 dirhema. Kaže, još nešto? Kaže, dovoljno. Kaže, poželi još nešto? Kaže, dovoljno, ne treba više. A pita onog drugog, evo ovoga prvog smo čuli, kaže, šta bi ti poželio? Kaže, vallahi, nikada ti nećeš biti halifa. Tako da neću nikakvu želju, jer je uzaludno pričati o tome. Još umorni i da pričamo o tome, uzaludno. Kaže, poželi. Kaže, vidi, ako ti budeš halifa, onda uzmi moje tijelo i okreni ga naopačke. Ne onako kako se jaše magaras, nego naopačke. A recite Lalu, neka govori javno po ulicama, ovo je veliki lažljivac, veliki varljivac. Svi oni koji budu kontaktirali sa njim, bacit ćemo ih u tamnicu. Kaže, siguran? Kaže, 100%. On zna, kaže, nikad halifa neće biti. Mišljim, odlazi nakon tog sjela, osami se sa Allahom subhane i kaže, nakon sabaha uči dovu gospodaru svih svjetova da od njega odstrani sve ono što mu smeta da bi došao do cilja kojeg je sebi zacrtao. On je zacrtao te večeri da će on da bude halifa i nema priče. Šta je uradio nakon tog sabaha? Uzeo svog magarca i odveo ga do obližnje pijace da se kultariše, što bi rekli naši stari, tog magarca, jer jednostavno on ga smeta u ostvarivanju njegovih ciljeva. I onda proda magarca. I tada, pošto u Endalusu bilo potražnja za policajcima, on se prijavi, bio je jako snažan čovjek, prijavi se da bude policajac. Gdje Allah te barake wa ta'ala mu dadne tu zapošljenje, a nakon izvrsnog vremena, on ni manje ni više, zbog svog poštenja, dobro odrađenog posla, njegove snage i moći i utjecaja u društvu, Allah te barake wa ta'ala mu dadne da bude, da tako kažem, ministar policije u Španiji, odnosno u Endalusu. Vidite, dolazi do ministra policije. Allah te barake wa ta'ala nakon toga daje da halifa preseli. Allah dadne da halifa preseli. Međutim, po tom nekakvom sistemu, halifu je trebao naslijediti njegov sin, ali njegov sin imao samo 10 godina. Onda se ljudi okupe i kažu, moramo napraviti
tročlanu komisiju koja će biti sastavljena od trojice ljudi koji će pomagati njegovog sina koji ima 10 godina u vođenju hilafet. Međutim, među tom trojicom jednoglasno gdje su ljudi rekli da će oni biti tu, bio je ovaj Hadži Belmansur koji jednostavno ulazi u utrku da bude pomagač halifinom sinu. Jer nakon izvesnog vremena ova dvojica jako brzo otpadnu, samo ostane Hadži Belmansur, a sin ovog halife kaže ja, pošto sam mlad, nisam u stanju i mogućnosti nositi kompletan emanet same države i hilafeta, dajem ti da ti budeš halifa. Znači da ti budeš halifa i onaj koji će predvoditi muslimane i voditi putu koji vodi ka sunnetu Rasulullaha sallallahu alaihi wasallam. Znate šta je taj čovjek uradio? Nakon što je preuzeo hilafet, on je pisao svim velikim učenjacima u svijetu, pogotovo u Šamu, obraćajući se ljudima koji su držali vlast u Šamu, da najveću ulemu dovede u Španiju, da se bave naukom i da prošire Allahovu tebareke ve taala riječ i sunnet Rasulullaha sallallahu alaihi wasallame na tom parčetu zemlje i da će im biti dobro plaćeno. Samo da ožive što više sunet poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Gdje u Španiji nakon te potražnje od učenjaka Šama, veliki broj učenjaka Šama se preselio u Španiju. Pa je Španija postala za vrijeme njegovog hilafeta poznata po velikom broju halki, gdje su učvrstili svoju vlast i gdje su podigli ekonomiju na zavidnom stepenu. Gdje se život muslimana zbog velikog broja učenjaka koji je došao u Španiju poboljšao. I ne samo da su osjećali muslimani i nemuslimani u Evropi. Utjecaj Hadžiba el-Mansura koji je promijenio svoj život, koji je do nekada bio obični hamal, a došao na tron samog hilafeta, učinio je to što je učinio, pa su mu vidjeli velikog hajra i muslimani i nemuslimani. Međutim, prošlo 30 godina i on se sjeti one dvojice svojih kolega. Kaže, Bože dragi, da li su živi? I pošalje jednog od svojih saradnika i kaže, idite u tom i to mjesto. Kaže, mislim, Allah najbolje zna, da su oni u istom halu u kakvom sam ih ostavio i prije 30 godina. Kaže, ukoliko budu živi, dovedite mi ih. Po imenu i prezimenu, da tako kažemo. I oni odlaze tamo i nađu ih oni sa svojim magarcima, prenose terete ljudima iz mjesta u mjesto i došli tamo ovi iz njegove svite Hadži Belmansura i kažu, vas dvojicu zove Emirul Mu'minin, Bože pravovjerni. Oni odmah uplašeni, kažu, šta smo mi skrivili, idemo kod halifa, a nemaju pojma ko je halifa. Kada su došli, da kažemo tako, do dvora halife Hadžiba el-Mansura, ugledali su ga. Jedan se smije, a jedan pokiso. E kada je Hadžib el-Mansur stavio i pitao kako su im porodice, jesu li pristom tom poslu kojem su bili, kažu jesmo. Sve je isto kao što se nas ostavio prije 30 godina. E kaže, sada se vraćamo u vrijem sjelu, u tom vremenu, kada smo govorili o mom hilafetu. Kada ću ja biti na čelu hilafeta. Kaže, šta ti požele bogati, ja sam malo i pozaboravio. I on mu prvi kaže, bašte, konje, robinje, 100.000 dirhema. Kaže, traži ti još nešto? Kaže, ne, samo to. I on naredi svojoj sviti, kaže, dadnite mu. A onaj drugi kaže, o vođo pravovjerni, tako ti Allaha. Nemoj samo ispuniti meni želju koju sam ja tražio. On kaže, vallahi, učineću onako kako si ti zatražio da se učini sa tobom. Kaže, samo iz jednog jedinog razloga. Kaže, ne da bi te ponizio, nego da ti kažem da kada čovjek se istinski osloni na Allaha, Allah je kadar i moćan učiniti sa svojim robom i ispuniti mu želju koju ima unutar svoga srca, ukoliko je ta želja suglasna sa sunnetom gospodara i njegova poslanika, sallallahu alaihi wasallam. I kaže, vodite ga i postupite onako kao što je i bila njegova želja. U tom pravcu, u tom smislu i u tom svjetlu, kroz ova tri primjera, istinske teube,
izgradnja ličnosti samog čovjeka kroz halku, izgrađujući bogobojaznost i bliskost sa uzvišenim gospodarom nebesa i zemlje i otklanjanjem svega onoga što nas smeta u životu za ostvarivanje naših ciljeva, zaista ćemo postići ono što budu tražila naše srce i naše duše i u to nema nikakve sumnje. Zato njega uzvišenog molim lijepim imenima i veličanstvenim svojstvima da nam ova tri primjera budu od koristi, da halke nam budu, inšallah, od koristi za naš govor, za naš hod, za naš život, za naše djelovanje, za naš edep, za naš prilazak i približavanje uzvišenom gospodaru nebesa i zemlje. I njega uzvišenog molim da budemo na ovom parčetu zemlje istinski promoteri njegove riječi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Njega uzvišenog molim da budemo svjetiljke ljudima i da budemo od onih koji će upućivati na dobro, a odvraćati od zla. Njega uzvišenog molim da nam podari lijep život na dunjaluku i na ahiretu, da nam dadne snage i moći da se pokajemo njemu uzvišenom prije nego što se njemu uzvišenom vratimo, da nas učini od istinskih pokajnika i da nas on uzvišeni uzme sebi onog momenta kada mu budemo najbliži, da nas proživi u društvu Allahova poslanika sallallahu alaihi wa sallam, u društvu njegove braće poslanika salavatullahi alaihim ajma'in, u društvu šehida, dobrih i odabranih njegovih robova. I naša posljednja dove jeste neka hvala Allahu gospodaru svih svjetova. Wa qulu qawli hadha, astaghfirullahi li wa lakum, wa akhiru da'wana, anilhamdulillahi rabbil alamin, wa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.